Investitor iz Azerbejdžana, preduzeće Benkons je uz podršku Ujedinjenih nacija i vlade Republike Azerbejdžan izgradnjom fabrike za preradu voća i povrća započelo projekat čija vrijednost prelazi 40 miliona eura. Iako je Doboj nedavno pretrpio velika razaranja uslijed elementarne nepogode, ovo je bio posao od kojeg se nije smjelo odustati, istakao je u svom obraćanju gradonačelnik Doboja Obren Petrović. Ovo je za Doboj najsretniji trenutak i za mene lično kao gradonačelnika, jer se krenuo ovaj projekat koji sam ja želio, posebno poslije ovih poplava, stvarno da jedan nešto svjetlo prosija i Doboju, tako da najmanje čuli smo 300 radnika, veliki broj kooperanata, velike investicije oko, znači, 80 miliona ulaganja, tako da mislim da smo mi kao grad učinili sve sa svoje strane i obezbijedili besplatnu zemlju, rentu, uređenje. Elin Zalov, direktor preduzeća Benkons, predstavio je proizvodni program te najavio veliki broj direktno i indirektno zaposlenih. Produkciju, eto soki, fruktove napitki. Znači, proizvodit ćemo sokove, voćne napitke, konzervirane proizvode, džemove, kompote, turšije, a zajedno sa čitavom logistikom za sada je planirano samo u proizvodstvu otprilike 200-300 osoba. Ceremoniji polaganja kamena temeljca prisustvovali su osim predstavnika vlade Azerbejdžana, investitora i drugi zvaničnici iz političkog života Bosne i Hercegovine te međunarodnih organizacija, ali ne i predstavnici vlasti Republike Srpske. Gradonačelnika Petrovića pitali smo zašto ih nije bilo, iako su uredno pozvani. Mi smo 100 pozivnica uputili prema vlasti Republike Srpske, a 100 pozivnica prema Doboju. To je bilo kao da grad ali znači imali smo tačno koga treba da pozovemo, tako da nisam sad u toku zbog čega i ostali nisu došli. Broj od oko 300 zaposlenih u početku realizacije projekta je svakako velika prednost za Doboj, a kroz mrežu kooperanata taj broj će svakako rasti, ističu u preduzeću Benkons.